Treći ciklus obuke u oblasti socijalnog preduzetništva pod nazivom Kako postati socijalni preduzetnik bit će realizovan od 26. januara do 3. februara od 18 do 20 časova putem Zoom platforme. Ove obuke organizuju Udruženje Biznis Nova, Centar za proaktivno poslovanje iz Novog Sada u partnerstvu sa Novosadskim udruženjem Remix sa ciljem informisanja polaznica i polaznika o osnovama socijalnog preduzetništva kao i sticanja korisnih znanja i veština u ovoj vrsti preduzetničkih poduhvata. Obuka se sastoji od 6 modela o socijalnom preduzetništvu. Besplatna je i namenjena mladima uzrasta od 18 do 30 godina koji pripadaju osjetljivim kategorijama stanovništva. Zainteresovani za edukaciju o socijalnom preduzetništvu treba da se prijave putem online formulara sa linkom na sajtu Udruženja Remix najkasnije do utorka 24. januara.